15. Pekne. Jahve, tko smije prebivati u šatoru tvome? Tko li stanovati na svetoj gori tvojoj? Ona je samo tko živi čestito, koji čini pravicu i istinu i srca zbori i ne kleveće jezikom, koji bližnje zla ne nanosi i ne sramoti susjeda svoga, koji zlikovca prezere, a poštuje one koji se Jahve boje, koji se zaklinju prijatelju, a ne krši prisege, i ne daje novca na lihu i ne prima mita protiv nedužnog. Tko tako čini, pokolebat se neće do vijeka. Aleluja. Slava ti, Gospodine Isuse Hriste, hvala ti na ovoj riječi, Gospodine. Neka nam tvoja riječ, Gospodine, bude utjeha i snaga, Oče Sveti, da se nikada, Gospodine, ne pokolebamo, da nikada, Gospodine, ne ostupimo od tvoga lica, Gospodine, od tvoje ljubavi, od tvoje milosti, Gospodine. Molim te, Oče Sveti, da zaista podignemo svoje srca, svoje oči, Gospodine, prema tebi, da gledamo samo tebe, Gospodine, da uživamo u tvojoj milini, u tvojoj ljubavi. Hvala ti, Gospodine, na današnjem danu, Gospodine. Mi blagosiljamo svaku osobu, blagosiljamo, Gospodine, ovaj dan, Gospodine. I zaista neka tvoja milost, Gospodine, tvoja prisutnost neka bude na svima nama, Gospodine. Molim te, Gospodine, obilje tvojega svetoga duha za onoga koji će danas propovijedati, koji će slaviti i obožavati, Gospodine. Neka naša srca, Gospodine, budu ispunjena tvojim svetim duhom i tvojom ljubavi. Hvala ti, Gospodine, na današnjem danu. Blagosiljamo tvoje ime u ime Gospodina Isusa Krista. Amen. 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 Lijepo vidi kako puno dice. Možemo početi, ali nisam vam davno rekao, molim vas ugasite molitve. Ajmo tišina ljudi, ajmo. Evo Kati je rekla baš kako drio, ajmo, razlaz. Tebe u moj život.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Uskoro ćeš vidjeti velike stvari u svom životu, uskoro ćeš vidjeti sve ono za što si molio, za što si vapio, što si tražio. Ali kaže Gospodin, ustraj, ustraj, hodaj sa mnom, idi kroz nevolje, idi kroz vatru i kroz vodu i u oluju, svemu sam ja s tobom, samo ustraj do kraja, nemoj pokleknuti, nemoj posustati na kraju puta i vidjet ćeš uskoro sve velike stvari koje sam ti obećao, za kojima si plakao, za kojima si čeznuo, za kojima se vapio, sve sam pripremio, sve ću donijeti u tvoj život, samo ustraj dijete moje do kraja i ne daj da ove svakodnevne brige i problemi skrenu tvoj pogled sa mene. Gledaj u mene i vjeruj mi, vidjet ćeš velike i silne stvari koje sam pripremio za tebe, kaže Bože.
stvore.